Što se tiče rada policijske uprave Prijedu za 2018. godinu po riječima načelnika, generalno je ocjenjen kao veoma dobar i u cijelosti zadovoljavajući. Osnovni prioriteti rada su nam bili zaštita i prevencija od terorizma, rasvjetljavanje nekih težih krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iz prethodnog perioda koji su nas opterećavali i u okviru kojih smo imali konkretne rezultate sa linijskom upravom Ministarstva unutrašnjih poslova u sjedištu i otkrivanje krivičnih djela privrednog kriminaliteta, naročito krivičnih djela koruptivnog karaktera i rezultate u tom kontekstu isto u kontinuitetu i postižemo. Ono što je bio isto akcenat u radu u drugom polugodištu prošle godine, to je bilo nadzor nad kretanjem migranata preko teritorije koja je u operativnoj nadležnosti policijske uprave Prijedor. Što se tiče stanja u oblasti kriminaliteta, evidentirano je 985 krivičnih djela, što je za 9% više nego u prethodnoj kalendarskoj godini. Za ova izvršena krivična djela nadležnom tužilaštvu je podnešeno 862 izvještaja o počinjenim krivičnim djelima protiv 872 lica. Od ukupnog broja prijavljenih lica, 280 su povratnici u izvršenju krivičnih djela, što je manje za 6% u odnosu na uporedni period, to je 2017. godinu. A evidentirana su i 22 maloljetna izvršioca krivičnih djela, što je za 29% manje u odnosu na 2017. godinu. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti zadržan je na nivou prethodne godine i on iznosi 86,9%, kao i procjene rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu koji iznosi 69,2%. Na kraju je naglašeno da je u oblasti javnog reda i mira stabilno, jer iz godine u godinu je trend smanjenja narušavanja javnog reda i mira, kao i oblasti sigurnosti građana, koji nije narušeno ni u jednom obliku za proteklu 2018. godinu.